Odbornici na prvoj javnoj sednici Skupštine grada raspravljaju o ukupno 32 tačke dnevnog reda, a prema rečima gradonačelnika Novog Sada, pred Skupštinom je i predlog odluke Gradskog veća o izmenama i dopunama odluke o subvencionisanju upisa dece u privatne vrtiće i to do 31. avgusta 2016. godine. A kao druga tačka na dnevnom redu našao se predlog odluke o privatizaciji javnog preduzeća Gradski informativni centar Apollo. Ključni razlog za današnju sednicu Skupštine grada, ključna odluka za današnju sednicu Skupštine grada svakako jeste zahtev Agencije za privatizaciju da Skupština grada do današnjeg datuma usvoji novu vrednost Apollo televizije, Novosadske gradske televizije, kako bi ona mogla da ide u postupak privatizacije u skladu sa zakonskom regulativom i u smislu da propuštanje tog roka bi dovelo do praktičnog gašenja Novosadske televizije. Ovo je jedini put koji je usmeren za očuvanje, odnosno nastavak funkcionisanja Novosadske televizije. Utvrđena je nova početna vrednost, ona je nešto niža od prethodne, ali nema neke velike razlike. Na drugoj sednici, zatvorenoj za javnost, odbornici raspravljaju o odluci o organizaciji rada organa grada Novog Sada u ratnom i vanrednom stanju i odluci o određivanju subjekata odbrane preko kojih građani Novog Sada neposredno zadovoljavaju osnovne potrebe u ratnom i vanrednom stanju. Dok se iz vladajuće koalicije pozivaju na zakon o odbrani, odnosno njegov 29. član, koji kaže da su organi jedinica lokalne samouprave u okviru svog delokruga rada odgovorni kako za sopstvene pripreme za odbranu, tako i za stanje priprema za odbranu privrednih društava, drugih pravnih lica i preduzetnika. Iz opozicije poručuju da se u ovom slučaju zapravo radi o neveštoj političkoj predstavi. Na toj sednici niko ne zna koja će biti tačka dnevnog reda, ona je u okviru odbrane u vanrednim situacijama i u ratnom stanju. Bukvalno, Dušan Kovačević je i dalje aktuelan sa svojim balkanskim špijunom. Mi iz Srpske radikalne stranke nećemo potpisivati takve izjave, zato što je protivzakonito da se prisiljava odbornik da potpisuje bilo kakav dokument, pogotovo da se uzimaju podaci iz lične karte, kako bi se obavezao da čuva tajnu iz oblasti ratnog stanja ili vanredne situacije u državi u kojoj od vojske ukupno imamo samo vojni orkestar koji nije kompletan. Mirčić je istakao i da je u istoriji parlamentarizma u našem gradu ovakav vid tajnog zasedanja nezapamćen, dok iz Demokratske stranke poručuju da će njihova odbornička grupa prisustvovati ovoj sednici, iako se, kako kažu, protive bilo kakvom potpisivanju izjava kojih obavezuju na tajnost. Jedna od tačaka dnevnog reda bila je i predlog ove stranke za smenu direktora javno-komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo, jer je, kako kažu, predviđena izgradnja Dino parka izuzetno sporna. Najpre sporna je zato što je u jednoj emisiji u direktnom prenosu gospodin direktor izjavio da je unapred dogovorio sa budućim pobednikom na tenderu kakvi će tenderski uslovi biti, a druga stvar zbog čega je sporna uopšte izgradnja Dino parka jeste ta činjenica da se izgradnjom Dino parka uzima železnički park od građana Novog Sada i naplatom ulaska u železnički park onemogućuje se da građani Novog Sada tamo bez ikakve nadoknade svoje slobodno vreme provode i na taj način se praktično relaksiraju. A o pitanju izgradnje Dino parka izjasnio se i gradonačelnik, ističući da grad podržava svaku novu investiciju u gradu, te da je izgradnja ovog parka, koji u skladu sa zakonom može samo da poveća turističku ponudu našeg grada, na korist svih sugrađana.